Vlada Srbije usvojila je predlog zakona o digitalnoj imovini radi regulisanja i unapređenja i razvoja tržišta. Zoran Gojković je najavio da će pokrenuti proceduru da se Novosadski sajam pretvori u privremenu COVID bolnicu. Vlada Srbije danas usvoje novu uredbu o merama za sprečavanje zarazne bolesti COVID-19 po predlogu kriznog štaba. U Kliničkom centru Vojvodine kod 27 pacijenata obolelih od COVID-19 lečenje zahteva primjenu mehaničke ventilacije. Kompanije Pfizer i BioNTech predale su neophodnu dokumentaciju za registraciju vakcine protiv koronavirusa u Srbiji. Nikola Mihajlović osuđen je na 4 godine zatvora zbog saobraćajne nesreće na Ibarskoj magistrali.